Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka sa dozom žaljenja konstatuje da rasprava o zakonu o budžetu Republike Srbije više je protekla u senci afera, aktualnih afera, nego što je bila suštinska rasprava. Mi srpski radikali smo se trudili da ipak raspravu vratimo one protečnu koje treba kada je u pitanju ovako važan zakon koji se donosi jednogodišnje, a najbitnije i najvažnije za život svih nas u Srbiji. Srpska radikalna stranka je odmah jasno stavila do znanja da nam je drago što se ulazi u jedan period planiranja budžetskih sredstava koji se može nazvati slobodno stabilniji u odnosu na ranije periode, a to je da je izbalansirana i prihodna u odnosu na rashodnu stranu i obrnuto. Ali smo imali suštinske primedbe na planirani budžet, one se pre svega odnose na izmirenje obaveza države koja ima prema svojim građanima, a ovde pre svega smo naglasili na jednu kategoriju građana Srbije, to su penzioneri. Znamo da je vlada Srbije protivzakonito, protivustavno u jednom trenutku posegla za smanjenje penzija uz tada obećanje, čvrsto obećanje da će penzije biti adekvatno nadoknađene, da to što je uzeto za, kako kažu, izvlačenje Srbije iz ekonomske krize, da će penzionerima uz zahvalnost verbalnu biti adekvatno vraćeno i mi smo, srpski radikali, bili duboko ubeđeni da će to biti pravična ili pravedna mera koja će nadoknaditi štetu penzionerima. Međutim, i u ovome budžetu smo jasno ukazali da nema nijedne stavke, nema odrednice koja bi se odnosila na vraćanje onog dela umanjenja penzija koji je bio u ranijem periodu i zato insistiramo da mora se voditi računa da u narednim planiranjima ili rebalansa ili zakona o budžetu mora se nadoknaditi šteta penzionerima. Naša zamjerka je pre svega u nedostatku, nedovoljnom broju investicija. Kada uzmemo ovaj budžet za koji se kaže da je razvojni, vidjet ćemo da u suštini on je samo povećan u odnosu na prošlogodišnji, na 2019. godinu za 1,7%, što odmah na samom startu jasno daje do znanja onima koji se razumiju da to nije neki veliki razvojni, nisu to velika sredstva koja mogu da se koristi za neke kapitalne investicije, dodatne kapitalne investicije. Pri tome nismo zaboravili da naglasimo kako je i tekako poželjno da se ide i dalje u izgradnju infrastrukture, kada su u pitanju autoputevi, kada su u pitanju pruge, kada je u pitanju sve ono što može da doprinese ekonomskom razvoju Srbije, ali smo naglasili da nedostaje unapređenje komunalne infrastrukture, kada je u pitanju ekologija. Jasno smo rekli da bi trebalo iskoristiti ovaj višak sredstava, uslovno rečeno, da se, primjera radi, angažuje građevinska operativa u sređivanju vodokanalske mreže, gdje bi se ogromna građevinska operativa mogla odmah angažovati, a uz građevinsku operativu svesni smo i svi znaju da ide široka lepeza i drugih delatnosti od onih koji se za proizvodnju potrebnog materijala do ugostiteljskih usluga. Tako da Srpska radikalna stranka, gledajući racionalno ovu stranu, jasno govori da nije to u punom smislu razvojni, a više puta smo odlučili da je izborni, odnosno predizborni, jer više sredstava koji se pojavio u rebalansu budžeta iskorišćen je umjesto za poslove, kao što smo rekli, recimo za angažovanje građevinske operative, iskorišćeno je za povećanje penzija i povećanje plata u javnom sektoru. Kada pogledate povećanje, pomoć koja je dodeljena penzionerima u visini od 5.000 dinara, ukupno je angažovano 8,5 milijardi dinara iz budžeta, iz planiranog rebalansa, a onaj ostatak se upotrebljava za povećanje plata u javnom sektoru. Možda je to malo i nezahvalno sa
pozícia populárnosti političke opcije koje mi pripadamo, da sada govorimo o tome da je napravljena jedna greška kada u pitanju povećanje primanja. To na svakog običnog građanina deluje potpuno suprotno. Građani misle da mi želimo nešto na njihovu štetu, međutim mi upozoravamo da se razmisli dobro kada se opredeljuju više sredstava iz budžeta, iz prostog razloga što to mora da bude dugoročna mreža, mera, a ne da bude nešto što je kratkoročno i što će dovesti u pitanje funkcionisanje države, tako da sredstva koje se pojavljaju na rebalansu visine 50 milijardi kao suficit su pretvorana u deficit od 20 milijardi i 70 milijardi je bukvalno iskorišćeno da se povećaju primanja u javnom sektoru i da se dodeli socijalna pomoć od 5.000 dinara penzionerima. Mi srpski radikali smo ukazali i na nešto što može da bude u svakom slučaju opasnost u narednom periodu, a to je, pored ovog zaduživanja i emitovanja hartija od vrednosti, to je direktno zaduživanje kod stranih banaka, odnosno kod onih koji finansiraju infrastrukturu Srbije, s tim što je opasnost u tome što samom činjenicom o dodeli kredita oni odlučuju koja će građevinska operativa i ko će građevinska operativa da izvodi te radove, a naša građevinska operativa pri tome stagnira i bojimo se da će naša građevinska operativa, pogotovo koja je osposobljena za izgradnju puteva, vremenom bukvalno da nestane, jer nemaju toliko rezerve, nemaju toliko akumulacija da bi se u takvim uslovima održali. Iz tog smo razloga skrenuli pažnju, pogotovo kada je u pitanju izgradnja takozvanog Moravičkog koridora, gdje smo vidjeli kako se i na koji način resorni ministar Zorana Mihajlović raskolačno ponaša. Uvećala je investiciju za 300 miliona evra, ovih dolara, nikom od nas nije jasno koji su to troškovi. Na to je još nesuvislije obrazloženje koje je dala predsjednik vlade Ane Brnabić, koja je rekla da je to i digitalni koridor uz Moravički koridor i stvarno nacija u Srbiji treba da se osjeća poniženo kada se daju ovakva objašnjenja zašto je utrošeno više sredstava nego što je planirano, jer planirano je da se za potrebe koridora izvoji 800 miliona evra, odnosno dolara, a sada se najavlja da je potrebno još dodatnih 300 miliona kako bi to prevazišlo ili prešlo cifru od milion, a setimo se samo ponuda za izgradnju ovog koridora od kineskih kompanija je bila na nivou 500 miliona evra. Tako da sad imamo potpuno situaciju jasnu da i ovim budžetskim investicijama vidimo da se ministri kao što je Zoran Mihajlović i dalje mogu ponašati široke ruke, ponašati raskolačno, protiv toga je Srpska radikalna stranka. Mi smo protiv zaduživanja generalno gledajući i ako se to uradi kada je u pitanju država kod stranih banaka, onda treba se voditi računa da iza svakog tog finansijskog aranžmana stoji i politička volja i politički zahtevi. Prema tome mi dalje insistiramo da se okrećemo prema Kini, prema Ruskoj federaciji kada je u pitanju i kreditne linije, jer iza toga ne postoje nikakve političke ucjene, iza toga stoji jednostavno najiskrenija želja da se pomogne Srbiji. Izvolite ako imate pitanja. Da li to znači, ako sam vas ja dobro razumeo, da mi konkretno uzimamo pare od strane banke da bi dali stranom preduzeću da ovde radi poslove, a onda ćemo mi vraćati iz svog džepa dugove i tako i finansirati, na primjer, zapadne firme da posluju pozitivno? Pa svaka kreditna linija je manje više uslovljena. Uslovljena je sa kamatom, uslovljena je sa rokovima vraćanja, ali ovo su malo specifične situacije kada se uslovljava i sa izvođačem. I sada vidimo da, recimo, Evropska banka za razvoj i obnovu, ona odmah uslovljava ko će biti izvođač radova na toj kapitalnoj investiciji, gde kreditno se zadužuje Srbija, oni nam određuju izvođača, obično je to iz inostranstva, ne obično, nego po pravilu iz inostranstva. Faktički, ta sredstva koja dobije Srbija na ime kredita daje tim izvođačima i oni se vraćaju sa tim novcem
tamo odakle je potekao taj kredit. A nama ostaju dugovi. Nama ostaje da vratimo te kredite i ostaje ako postoji mogućnost da eventualno angažuje se neki podizvođač za izvođenje određenog dela poslova, međutim, plaćenost tih poslova je ispod nivoa cene koštanja. I drugo, da li ovo znači kad ste rekli da je predizborni budžet, da već sada preko državnog budžeta SNS finansira svoju predizbornu kampanju za 2020. godine, evo iz mojih para što ja dajem državi? Preko... Ako imamo u vidu da je kategorija penzionera jedna grupa od 1.600.000 stanovnika, ako imamo u vidu da u javnom sektoru ne mali broj je zaposlena na određeno i sad uz ovo povećanje plata, odnosno primanja, potpuno je jasno da je to pridobijanje budućih glasača za buduće izbore koji treba da budu raspisani i održani sljedeće godine. I to je potpuno jasno. Zašto kriti? Pa sve garniture vlasti su manje više služili se sa ovakvim metodama. Zašto sad da ne kažemo da i ovo nešto što u potpunosti liči na otkupljivanje ili da na pridobijanje glasača od novca koji su obezbedili poreski obveznici u Srbiji. Imate još pitanja? Ako nemate, hvala.